Nakon napornih priprema Natari, srpski kickbokseri spremni odlaze u Irsku na juniorsko svetsko prvenstvo. U grupi od 10 sjajnih reprezentativaca koji će predstavljati Srbiju u Dublinu nalaze se i trojica takmičara iz kickboks kluba Niš, Danilo Ratkić, Stefan Paunović i Nikola Lazarević. Danilo je od pre dve godine prvak sveta i još uvijek neporažen na međunarodnom nivou, a uspjeh je potvrdio i na Evropskom prvenstvu 2015. To mu svakako daje status favorita. Pripreme su bile naporne kao i svake godine i naravno doneće rezultate. Konkurencija je jaka kao i svake godine, otprilike znam kakvi su borci, tako da spremali smo se. Mi smo njima u stvari najveća pretnja, nisu oni nama. Iako sa posljednjeg svjetskog prvenstva nije doneo medalju, Stefan Paunović je kao prošlogodišnji evropski prvak sa velikim takmičarskim iskustvom također jedan od favorita. Pa konkurencija je jaka kao i svake godine i možemo da očekujem najbolje da ponovim kao prošle godine da osvojim prvenstvo, da uzmem zlatnu medalju. Debitant na svjetskom prvenstvu Nikola Lazarević triumfovao je na prvenstvu Balkana, a ujedno je i višestruki prvak Srbije. Prvo su bili Na klubskim pripremama na Borsko jezero, tamo smo se spremali. Nakon toga bili smo na pripreme na Tari, 12 dana, tamo smo se spremali sa reprezentacijom i sad spremamo u klubu do svjetskog prvenstva. Šta očekuješ? Ne očekujem ništa, idem daću svoj maksimum i vidit ćemo šta ćemo da napravimo. Iako će konkurencija na svjetskom takmičenju biti izuzetno jaka jer nastupaju reprezentacije Rusije, Belorusije, Ukrajine, Azerbejdžana, Kazahstana, Poljske, Maroka, Mauricijusa, selektor Radulović ističe da je Srbija vele sila u kickboksu i da dobar plasman ne bi trebalo da izostane. Mi se spremamo, da kažemo, od početka godine. Bili smo pripreme februara mjeseca, prvenstvo Srbije, centralne Srbije, balkansko prvenstvo, sad smo bili pripreme na Tarim. Reprezentacija, tako da mislim da spremni idemo na svjetsko prvenstvo Dublin. Kompletna reprezentacija je, kažem, spremna, dobra, svi su iskusni takmičari, svi su osvajači medalja sa međunarodnih takmičenja, tako da ne bi nikog izdvajao. Nadamo se možda čak i svih 10 medalja. Svjetsko juniorsko prvenstvo u kickboksu održava se od 27. avgusta do 3. septembra, a troškove priprema i odlaska na takmičenje naših reprezentativaca pokriva Kickboks Savez Srbije.